Gospodin Bison je inače u ovom nekom kratkom periodu drugi kolega sa izuzetnim profesionalnim renomeom sa kojim smo uspostavili saradnju pre nekoliko dana. To je bio kolega Vladimir Salavjov, koji je predsjednik Saveza novinara Rusije, i poznanstvo sa njim će rezultovati i potpisivanje sporazuma o prijateljstvu i saradnji sa tim velikim udruženjem.